Da li je više preporučivo u današnje vrijeme na prostorima Europe? Ne znam što mi nismo govorili više ženstvo nikako. Ne znam što su ova pitanja, ispada da je tema druženja bila moto druženja, da je bio više ženstvo i onda pitanje o više ženstvu. Da li je više ženstvo preporučivo na prostorima Europe, na svim prostorima Dunjaluka i u kosmosu? Njegov čovjek da živio, to je Allahov zakon i njegov propis. I žena je na Dunjaluku 4% više nego muškaraca. A to je u brojkama 300 miliona. Kad kažeš 4%, ništa ne znači. Ali kažeš 300 miliona žena, to vam je Evropa, nigdje muškarca za lijek nema. To vam je, znači, je li tako? Evropa ima koliko? 600 miliona, manje. Ne znam. Tako kažu, jel? Znate šta je 300 miliona? 300 miliona, znači, ljudi, to vam je, znači, Turska 4 puta. I te sve žene žive i hodaju dame, nigdje muška nema. Muškarca. Kako riješiti problem? Evo, mi sad kažemo Zapadu i Evropi. Jeste stvarno, mi muslimani, stvarno to dvije žene da Allah dragi sačuva. A riješite nam problem, molim vas. Hajde, riješite nam problem. Švalerisanje. Nemaju drugog problema, nemaju rješenja nego švalerisanje. Kažemo to, mi isto kažemo, samo to je kod nas brak i bračna veza. Imaju prava, ima prava svoja, a nije, jel tako, priležnica za provode, 2-3 večeri, nakon toga je šutne na ulicu. Nego ima svoja prava i moraš ih poštovati kao ništa drugo. Samo što ste vi to iskrivili, morate i ne možete ostati, znači niste ostali na džadi, nego ste to iskrivili, a u stvari cilj je jedan da žena, da muškarac ima šta? Više od jedne žene. Pa je propis Allahom, svugdje vrijedi i za Evropu i za mimo Evrope, gdje god se pokaže, samo je problem ljubomore. Problem je ljubomore kod žena i problem je nepravde kod muškaraca i nespremnosti da podnesu teret toga. I zato kogod nije spreman da podnese teret toga, kažem, nemoj živi u pusa avanture, ne znaš kako će izaći iz njega. Ako si spreman, ehlen usehlen. Allah ti je to dozvolio. Ako nisi spreman, živi bio, zadovolj se time što imaš na dunjalku, na ahiretu će biti bolje. Ali čovjek ovdje da dođe i da eksperimentiše na socijali, živi 15 godina, zadnji nije dana, nema radnog dana, na socijali živi i spaja od prvog do prvog, jedva i onda nakon toga trči i on se tamo obećava preko Facebooka, liftove u kući, nema šta ne obećava, izigrava se, igra se znači sa muslima. Ta žena koja hoće da se udaje da bude druga žena, ona ima potrebu za mužem. Je li tako? Za potrebu za obitelji, za porodicom. Ona nije došla da igračka tebi, da ti igraš sa njom. Ako može se ženiti, ima način i put kako će ženiti. Ako ne može bio, ostavi da se ženi onaj ko nema niko drugi, Allah će njoj dati izlaz, ne ovisi ti je, nije uskrbljuješ, nisi je, ti nemaš ništa sa njenim životom. Allah će njoj dati svoga obilja, a ti se mani, nemoj se igrati ni sa čijim osjećajima i nemoj izigravati muslimanke. A toga danas, nažalost, ima, znači, izigravanja i da vam pričam šta se sve dešava, možda ne biste ni vjerovali. Ja nisam zadovoljan da svi koji igravaju mojom čerkom i njenom čašću. Da vam bila druga, treća, četvrta žena, nije bitno šta je, nisam zadovoljan da se igra živio. E pa tako čovjek treba znati, znači da poigravaju se sa muslimankama, nemoj da sutra neko dođe pa s tvojim djetom bude poigravao, pa da ona bude igračka između kanđi hijena. U svakom slučaju, propis je propis i njega ne mijenja ništa. Ne mijenja ga ni vlada, ne mijenjaju ga ni islamske zajednice, ni muftije, nikoga promijeniti ne može. Da izvedu sve muftije da kažu, ne, danas toga više, to je nekad bilo, kažemo, muftije, rahmetullahi alejkum. Vi ste živi mejiti, nema vas ništa. Propis je propis i vi to dokinuti ne možete. To kažu, ne može, to je zabranjeno, to je, može biti zabranjeno zakonski tamo da se ne može vjenčati u neke zemlje muslimanske su danas, oni kažu mi nećemo braniti to. Ali mora biti, kaže, mora biti dozvola od prve žene. Bolje da zabraniš. Bolje da zabraniš. Možda se može potkupiti onaj tamo kadija, je li tako, za 20 eura, 30, ali ženu ne možeš potkupiti. Nema te opcije da ti nju potkupiš, da dođe te potpiše. To zaboravi. To je, tako da braniti Allahove propise. Ja razumijem potpuno i sva tam i žene i stanje u kome se žive i ambijent, sve to razumijem, da neko ne pozna, mi pričamo, živimo negdje unazad 1000 godina živimo, pa pričamo, ne, sve to razumijemo, ali čovjeku je najbitnije da ne dozvoli sebi da porekne Allahov propis i da kaže to ne vredi za naše vrijeme. Sve je to fino, ali brade su nekada bile, to danas brada, dala dragi bude na pomoći, ne možeš ti, narodom, zamislimo, narodom dođeš sa bradom.
Kako to? Ostavi Allahove propise. Kaže, ja ne mogu. Ja ne mogu nešto uraditi. Ja ne mogu nešto uraditi. Nisam u stanju, nemam mogućnosti, nemam... Ali molim Allah da mi to olakša. Ali nemoj se smijati sa hijabom, sa nikabom, sa ovim, sa onim. Ostavi Allahove propise na miru. Ako nisi u stanju da praktikuješ, možda kod Allaha budeš imao opravdanje za to što ne možeš. A opravdanje nemaš za ismijavanje ili za podcjenjivanje tih propisa ili da smatraš da ti propisi ne vrijede. Vidi vakat u kome mi živimo, ti danas pričaš da ne može kamata da se uzima, vidi gdje živimo, bolan, ne možeš ništa uraditi bez kamate. I onda kažeš, ali tako, taj propis je vrijedio za jedno vrijeme, više ne vrijedio, slično tome, to je musibet.